nogometaši Hajduka danas u 21 sat igraju prvu utakmicu u novoj sezoni HNL-a, a protivnik je Istra u Puli na Aldo Drosini. Trener Hajduka Valda Zambrauskas u Puli sigurno neće moći računati na Nikolu Kalinića i Marka Fosatija koji propuštaju utakmicu zbog ozljede. Hajduk i Istra u prošloj su sezoni odigrali 4 utakmice. Hajduk je pobijedio 3 utakmice, a jedna utakmica se završila nerešenim rezultatom. Glavni sudac utakmice Tihomir Pejin iz Donjeg Miholjca. Pomoćnici su mu Dino Knez iz Osijeka i Ivan Janić iz Iloka. Četvrti sudac je Patrik Kolarić iz Čakovca. VAR sudac je Fran Jović iz Zagreba, asistent VAR sudca Luka Pušić isto iz Zagreba. A što se tiče postave, ovako bi mogla izgledati postava današnje utakmice. Lovre Kalinić na golu, stoperi Elez i Borevković, iako je moguće da zaigra i Stefan Simić, desni bek Dino Mikanović, lijevi bek Dario Melnjak, zadnji vezni Lukas Grgić i Josip Vuković, krila Bijuk i Sahiti, desetka Filip Krovinović i u vrhu napada Marko Livaja. Iako je moguće da umjesto Sahitija i Bijuka zaigra Jan Mlakar, ali vjerojatnije ova prva opcija. Što se tiče ostalih protivnika Hajduka, u prvenstvu sva tri glavna konkurenta, odnosno Dinamo, Osijek i Rijeka su bilježili pobjede minimalnim rezultatom, odnosno jednim golom razlike, što znači da bi Hajduk uz pobjedu od 2 ili 3 ili više golova razlike preuzeo prvo mjesto na tablici, a idući vikend Hajduk ne igra svoju utakmicu jer je Rijeka iskoristila pravo odgode zbog igranja u Europi. Tako da sljedeća utakmica Hajduka je tek za 2 tjedna protiv Varaždina u gostima.